Policija ima pravo da svakog vozača kod kojeg se utvrdi prisustvo više od 1 grama alkohola ili prisustvo opojnih droga u krvi zadrži u policijskoj stanici do otrežnjenja najduže 12 časova. Savezni vozači smatraju da bi propisi mogli biti i stroži, a samim tim bio bi smanjen broj saobraćajnih nesreća. Primjer radi samo u Austriji. Je bilo iz početka 0,05%, pa kad su vidjeli da ništa nije sa tim pomoglo, onda su napravili drugčije da bude 0,00 i nema udesa. Alkohol, droga, glupost, što je znam i nepažnja i to je najveći uzrok. Vi se slažete sa ovim propisom? Da, potpunosti. Od kraja jula, kada je počela primjena novog zakona o prekršajima, u policijskim stanicama širom Podkozarja do otrežnjenja je zadržano 176 nesavisnih vozača. Za 2014. godinu ukupno je isključeno 2137 vozača. Od toga je 1596 zbog vožnje pod uticajem alkohola i 15 zbog vožnje pod uticajem opijata. To je znači otprilike oko 75% ukupno isključenih vozača. Nesavisne vozače očekuju i novčane kazne, kazneni bodovi i zabrana upravljanja vozilima. U prvih 10 mjeseci ove godine dogodilo se 15 saobraćajnih nezgoda u kojima je poginulo 16 lica.